Poštovani gledaoci, dobar dan. Počinju Vesti marša, izdanje za utorak 28. jul. Ja sam Aleksandar Maksimović, a ovo su ukratko najvažnije informacije za danas. Nastaviti proces privatizacije u Srbiji poruka je sa sastanka premijera Vučića i izvršnog direktora Svetske banke. Ministar bezbednosti BiH najavljuje da će uskoro biti poznati svi napadači na Vučića. Ubistvo u Kumanovu sumnja se da je napadač s Kosova. Pucnjava u centralnoj ulici u Barseloni, ranjeno više osoba. Probno punjenje brane Stuborovni počinje 1. septembra. U Srbiji sutra sunčano i ponovo tropski toplo. Ovo su Vesti marša. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je uložio puno vremena i političkih ideja da bi kreirao miran politički ambijent, te da danas 90% Srba prvi put priznaje da su neki njihovi sunarodnici počinili užasne zločine tokom ratova 90. godina. Srbi razumeju da su ljudi u Bosni neizrecivo patili, rekao je Vučić u intervjuu za Süddeutsche Zeitung koji je dao tokom posete Bavarskoj. Osvrćući se na napad kojem je bio izložen tokom komemoracije u Srebrenici, on je istakao da nije želeo da otkaže odlazak, iako je bilo naznaka da bi tako nešto moglo da se dogodi. Ponovio je da to nije bila prijetna situacija, da se poklonio žrtvama, ali da nije ustuknuo pred kamenicama i da posle tog događaja nije koristio teške reči, već je pozvao predsjedništvo Bosne i Hercegovine u Beograd. Mi smo taj težak incident koristili da bi poboljšali naše odnose, rekao je Vučić. Najoštrije osuđujemo ono što se dogodilo pre 20 godina. Ja se gnušam onih ljudi koji su bili u stanju da takve užasne zločine počine, rekao je srpski premijer. On je međutim ponovio uverenje da bi bilo nemoguće pronaći dva čoveka koje bi takva rezolucija pomirila. Podsjećajući da se sljedeće godine navršava 75. godišnjica od stvaranja koncentracionog logora Jasenovac, gde su Srbi i Jevreji činili 95% žrtava, Vučić je upitao da li će Ujedinjene nacije i tim povodom usvajati rezoluciju. On veruje da je moguće menjati dosadašnje predstave i ne prikazivati se stalno kao žrtva. Kada je reč o najavljenom referendumu u Republici Srpskoj, Vučić kaže da nije siguran da li će do referenduma doći. Na ocenu liste da predsjednik Srbije Tomislav Nikolić ne doprinosi stabilnosti kada dovodi u pitanje nezavisnost Kosova, Vučić podsjeća da je prema srpskom ustavu Kosovo deo Srbije. To, kako je rekao, kosovski Albanci vide drugačije i veruju da je Kosovo nezavisna država. Srbija je, međutim, ističe Vučić, već učinila puno ustupaka, a građani Srbije ne bi prihvatili da priznaju Kosovo kao nezavisnu državu. Na pitanje koliko se osjeća rastrzanim između Rusije i Evropske unije, Vučić naglašava da je strateški cilj Srbije da postane deo Evropske unije, što je, podsjeća, otvoreno rekao i pred predsjednikom Rusije. S druge strane, Srbija želi da održi tradicionalno dobre kontakte sa Rusijom i to je sve. Mi nećemo postati deo jednog Evroazijskog saveza ili nečega sličnog. Činimo sve što je u našoj moći kako bismo došli u Evropsku uniju, rekao je Vučić. Ministar bezbednosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić kaže da je završen deo istrage o nedavnom napadu na premijera Srbije u Srebrenici i poručuje da će narednih dana biti identifikovane sve osobe koje su učestvovale u tom napadu. Identifikovano je gotovo 20 osoba, kaže Mektić, koji očekuje brzu reakciju tužilaštva. Mektić je informacije o toku istrage bosansko-hercegovačke policije preneo srpskom ministru unutrašnjih poslova Nebojši Stefanoviću, s kojim se sastao u Tivtu u Crnoj Gori, prenosi Tanjug. Kako se navodi u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, Stefanović je istakao da je neophodno da policija privede sve osobe koje su napale srpskog premijera, ali i moguće organizatore i inspiratore tog događaja. Na zajedničkoj konferenciji za medije Stefanović je pohvalio napore policije Bosne i Hercegovine. Mektić je novinarima nakon sastanka sa srpskim i crnogorskim kolegom rekao da su bezbednosne agencije Bosne i Hercegovine identifikovale blizu 20 osoba za koje postoje dokazi da su
učestvovali u napadu. Rekao je da je istraga o napadu na Vučića pri kraju, da je policija dostavila sve dokaze tužilaštvu Bosne i Hercegovine i dodao da očekuje brzu reakciju tužilaštva. Prema njegovim rečima, policija Bosne i Hercegovine se obratila za pomoć bezbednosnim službama Srbije jer pretpostavlja da je određeni broj osoba umešanih u napad sa teritorije Srbije. Ministri Stefanović i Mektić razgovarali su u Tivtu i o unapređenju saradnje policije Srbije i Bosne i Hercegovine u oblasti borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije, jer je to, kako su naglasili, veoma važno za obe države. Pripadnici MUP-a u Subotici uprave kriminalističke policije u saradnji s mađarskom policijom identifikovali su danas afganistanskog državljanina K.A. starog 22 godine koji se tereti da je u Bačkim Vinogradima nožem naneo povrede trojici migranata iz Afganistana, od čijih je posljedica jedan preminuo. Policijska kapetanija Županije Čongrad saopštila je da je osumnjičenog uhapsila u zelenom pojasu na mađarsko-srpskoj granici i predala srpskoj graničnoj policiji. Kako se navodi u saopštenju MUP-a, osumnjičeni se nakon jučerašnjeg incidenta uputio ka Mađarskoj gde je zadržan prilikom pokušaja da ilegalno pređe srpsko-mađarsku granicu. Odmah po prijemu informacije o incidentu u Bačkim Vinogradima, mađarska policija je pojačala patrole u pograničnom mestu Ašot Halom, intenzivnom razmenom podataka sa subotičkom policijom i regionalnim centrom granične policije Srbije ubrzo je uhapšen muškarac koji je bio u društvu 3 žene. Mađarska policija isporučila ga je na zahtev policijske uprave Subotica putem readmisije. Policija je po nalogu tužilaštva osumnjičenom odredila meru zadržavanja do 48 časova zbog postojanja osnovne sumnje da je izvršio krivično delo teško ubistvo. Osumnjičeni će uz krivičnu prijavu biti priveden višem javnom tužiocu u Subotici. Čak 250.000 do 300.000 migranata moglo je da uđe u Mađarsku do kraja godine, da na granici Mađarske sa Srbijom nije podignuta ograda, rekao je portparol mađarske vlade Zoltan Kovač. Više od 95.000 ljudi prešlo je granicu ilegalno do prošlog vikenda i privremena ograda na granici mogla bi da bude efikasan način da se reši taj priliv, rekao je Zoltan Kovač za TV kanal M1, a preneo Tanjuk. Komentarišući tvrdnje opozicione socijalističke partije da je konsultovanje građana o migraciji bilo neuspeh jer je samo 12 do 13% glasača vratilo upitnike, Kovač je rekao da je to ipak 5-6% više od broja pristalica socijalista prema nedavnim anketama, prenela je MTI. Više od 1 milion ljudi koji su vratili upitnike predstavlja snažan reprezentativni uzorak koji pokazuje šta Mađari misle o ilegalnoj migraciji, naveo je Kovač. Mnogi izjave sa kojima se većina ispitanika složila pokazale su se kao istinite i situacija se čak od tada pogoršala, tako da je vlada bila primorana da preduzme dodatne mere, dodao je Kovač. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa izvršnim direktorom Svetske banke Jorgom Fridenom, sa kojim je razgovarao o podršci Svetske banke u procesu privatizacije preduzeća iz portfolija Agencije za privatizaciju. Vučić i Jorg Friden su konstatovali da je neophodno nastaviti proces privatizacije u Srbiji, koji predstavlja osnovni uslov za uspostavljanje zdrave ekonomije, saopštila je vlada Srbije, prenosi Tanjak. Posebno su razgovarali o rešavanju problema 17 zaštićenih preduzeća opterećenih brojnim obavezama prema kreditorima, kao i o načinima za očuvanje radnih mesta i prava radnika u tom procesu. Tema razgovora bio je i projekat podrške ranog dečijeg obrazovanja koji je predviđen novom 5-godišnjom strategijom Svetske banke u Srbiji. A ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je danas u Madridu da je borba protiv terorizma i svih vidova ekstremizma i radikalizma prioritetni cilj za Srbiju, koja je čvrsto opredeljena da odgovori savremenim bezbednosnim izazovima. U govoru koji je dostavljen medijima, Dačić je rekao da Srbija i kao predsjedavajuća OEBS-u veliki značaj pridaje problemu terorizma i regrutovanja stranih boraca. Na sastanku na visokom nivou Komiteta Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija za borbu protiv terorizma i zaustavljanje protoka stranih boraca, Dačić je ukazao da se Srbija nalazi u specifičnom okruženju, a da je poseban izazov Kosovo. Srbija se nalazi u specifičnom okruženju u kojem postoje jaki centri preko kojih se afirmiše agresivna ideologija islamske države, uključujući vrbovanje i slanje stranih terorističkih boraca na krizna žarišta. Poseban izazov je teritorija autonomne
autonomne pokrajine Kosovo i Metohija, na koje je fenomen stranih terorističkih boraca izražen u velikoj meri, kazao je Dačić. Naveo je i da je Srbija preduzela brojne mere na strateško-političkom, normativnom, institucionalnom i operativnom planu kako bi ojačala kapacitete za sprečavanje tokova stranih terorističkih boraca i aktivnije doprinela zajedničkoj borbi, vodeći računa i o obavezama u procesu pridruživanja Evropskoj uniji. Preduzimaju se i pojačane mere na operativnom planu koje, između ostalog, imaju za cilj podizanje bezbednosnih spoljnih granica i otežavanje ulaska stranih terorističkih boraca ili njihov tranzit preko Srbije, praćenje i onemogućavanje putovanja u konfliktna područja, kao i stvaranje uslova za uspostavljanje baza podataka radi onemogućavanja kretanja i efikasnijeg nadzora, rekao je Dačić. Ministar financija Dušan Vujović očekuje da će do kraja godine biti povećane plate i penzije, ali da neće u punom iznosu biti vraćene na staro. Uštedeli smo značajan deo i sada želimo da izađemo građanima u susret što su aktivno sudjelovali u fiskalnoj konsolidaciji i da korigujemo plate i penzije, ali to sigurno neće biti vraćanje odmah na isto, rekao je Vujović gostujući na RTS-u. On je rekao da je nakon 6 meseci deficit budžeta manji od planiranog i dogovorenog sa Međunarodnim monetarnim fondom, te da iznosi tek 1% BDP-a. To Srbiju svrstava, kako je naveo, u 5% najuspešnijih zemalja Evrope. Kada se krenulo u fiskalnu konsolidaciju, deo penzija smanjen je za 5,8 ili 6%, a plate oko 10% i uštedeli smo značajan deo. Sad mislimo da moramo da ponudimo građanima neku vrstu nagrade, rekao je ministar. Srbija konačno posle nekoliko decenija ima ozbiljan i sistemski pristup problemu rizika od elementarnih nepogoda, izjavio je danas direktor Kancelarije za obnovu i pomoć poplavljenim područjima Marko Blagojević, dodajući da bi zakon koji će regulisati to pitanje trebalo brzo da uđe u javnu raspravu. Mi zapravo počinjemo prvi put nakon nekoliko decenija da se ozbiljno bavimo poslom sprečavanja štete, a ne poslom obnove nakon što je šteta već nastala. Ponovio sam nekoliko puta, ponovit ću i opet, nadam se da vam neće biti dosadan taj podatak. U Srbiji je za prethodnih 20 godina napravljeno 19 brana za bujične vode. Samo u ovoj godini, 2015. samo jednoj godini, bit će gotovo 23. Ja mislim da to već samo po sebi govori u prilog ozbiljnosti kojom se pristupa konačno ovom izuzetno važnom poslu. Doktorka Olivera Jovanović, lekarka Vojno-medicinske akademije koja je bila angažovana u prvoj rotaciji mirovne misije Ujedinjenih nacija u Centralnoafričkoj republici, preminula je sinoć od posljedica teškog oblika malarije. Tokom hospitalizacije preduzete su sve neophodne dijagnostičke i terapijske procedure u cilju lečenja najtežeg oblika malarije i njenih komplikacija, saopštava Ministarstvo odbrane. Ministarstvo odbrane i Vojske Srbije žale za gubitkom doktorke Jovanović, koja je za učešće u misiji zajedno sa ostalim kolegama odlikovana medaljom za službu u UN-u. Ministar odbrane Bratislav Gašić i načelnik Generalštaba Vojske Srbije, general Ljubiša Diković, uputili su saučešće porodici Jovanović. Jedna osoba je ubijena, druga ranjena u oružanom napadu u kumanovskom naselju Divo, javila je televizija Alfa. Navodi se da su ubijeni i ranjeni otac i sin, a prema informacijama do kojih je došla Alfa televizija, za ubistvo je osumnjičen BN sa Kosova, prenosi Tanjug. Osumnjičen je iz pištolja ubio Rizura Himija, stanovnika tog naselja, a njegovog maloletnog sina ranio u nogu, prenela je TV Alfa. Navodeći da je osumnjičeni posle zločina automobilom marke BMW švajcarskih registarskih oznaka pobegao sa lice mesta. Policija traga za napadačem. U kumanovskom naselju Divo 9. maja se dogodio oružani napad 40-člane terorističke grupe na pripadnike makedonske policije i vojske. Veći deo pripadnika te grupe je uhapšen, a nekolicina je poginula. Slovenačka vlada danas je imenovala Francuza Ronija Abrama, predsjednika Međunarodnog suda pravde, za novog predstavnika Slovenije u arbitražnom tribunalu koji odlučuje o teritorijalnom sporu između te zemlje i Hrvatske oko Piranskog zaliva, saopštio je slovenački premijer Miro Cerar. On je ocenio da su sada uklonjene sve prepreke da arbitražni sud neometano nastavi svoj rad, prenela je agencija STA. Slovenački premijer, objavljujući odluku vlade o imenovanju Abrama, rekao je kako očekuje da
će sud nastaviti da radi nezavisno i nepristrasno kako bi okončao svoj zadatak i doneo konačnu odluku o hrvatsko-slovenačkoj granici. Najmanje 2 osobe su ranjene posle pucnjave u ulici Rambla u centru Barcelone, potvrdila je španska policija. Potraga za napadačima je u toku. Dnevnik Mundo piše da su napadači pucali na goste hotela Silken, kao i da je jedna osoba teže ranjena. Pa se navodi da je još jedna osoba izbodena, ne navodići detalje. Motivi pucnjave još nisu poznati. Prema jednoj od verzija, pucnjavi je prethodio pokušaj pljačke jednog turiste. Taj incident su uočili policajci i prišli pljačkašu i žrtvi, ali je tada došlo do razmene vatre. Pljačkaš se zatim dao u beg, da bi pored obližnjeg hotela Silken u ulici Pintor Fortuni ponovo došlo do pucnjave. Evropska komisija oštro je demantovala navode bivšeg grčkog ministra finansija Janisa Varoufakisa i optužila ga da laže da su međunarodni poverioci kontrolisali grčku poresku službu. Janis Varoufakis je prema procurelim snimcima s investitorske konferencije rekao da je uz upad u kompjutere u sopstvenom ministarstvu tajno radio na paralelnom monetarnom sistemu zato što zvanični sistem kontrolišu kreditori. Portparolka Evropske komisije Mina Andreeva rekla je da su to neutemeljene tvrdnje koje podsjećaju na teoriju zavere i navela da je Generalni sekretarijat grčke vlade za javni prihod koji se bavi poreskim obveznicima nezavisno telo koje je deo Ministarstva finansija, prenosi Beta. Optužbe da je trojka kontrolisala Generalni sekretarijat su lažne i neosnovane. To jednostavno nije tačno, rekla je Andreeva. Evropska komisija više ne želi da se upušta u komentarisanje takvih teorija zavera, već će se usredsrediti na budućnost zemlje, dodala je portparolka komisije. Saif al-Islam Gaddafi, sin ubijenog libijskog lidera Muamera Gaddafija, osuđen je na smrt streljanjem zbog zločina tokom revolucije u Libiji 2011. godine. Sud je izrekao kazne i ostalim optuženima u ovom slučaju. One se kreću od 5 godina zatvora do doživotnog zatvora. Mlađi Gaddafi i još 8 osoba su osuđeni na smrt pred sudom u Tripoliju u slučaju u kojem je obuhvaćeno više bliskih saradnika pukovnika Gaddafija optuženih za nasilno gušenje demonstracija i ubistva demonstranata. Saif al-Islam nije bio prisutan na suđenju i svoje izjave davao video linkom, jer ga pripadnici jedne militantne grupe drže zatočenog u gradu Zintan od 2011. godine. Među osuđenima su i bivši šef obaveštenih službi Gaddafijevog režima Abdallah al-Senusi i nekadašnji premijer Bagdadi al-Mahmudi. Kako javlja BBC, oni će moći da ulože žalbu na presudu. U nastavku naših vesti saznajte više i o ovim lokalnim temama. Kada se očekuje da brana Stuborovni profunkcioniše punim kapacitetom. Sportske igre mladih održane su drugi put u Srbiji. Autogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. DM Valjevo, uvoz i prodaja izuzetno očuvanih i dobrih automobila sa Euro 3 i Euro 4 normom. Firma DM Valjevo, kvalitetna vozila, profesionalizam i konkurentnost cena, sinonim za uspeh u prodaji polovnih vozila. DM Valjevo, na prodajnom mestu vas čeka iskusno osoblje koje će doprineti vašem pravom izboru. Prilikom kupovine vozila, moguća probna vožnja kako biste se uverili u kvalitet i ispravnost vozila. Prodajno mesto našeg autoplaca nalazi se u Valjevu, izlazi iz Valjeva magistralni put Valjevo-Beograd, ulica Vladike Nikolaja, BB Popučke, kod NIS Jugopetrol benzinske pumpe. Pronađite automobil po svom ukusu. Autoplac DM Valjevo. Va Wireless, najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se 062 235 787. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo.
I bez bazena su naši mladi vaterpolisti među najboljima u Srbiji, a sada imamo pokriven bazen. Nema granice, postani vaterpolista. Prijavi se na 060 1313 939 i www.bkvalis.com. Vaterpolo klub Valis. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Željni ste srpske domaće kuhinje, mirnog razgovora u toplom ambijentu ili bašti van gradske buke. Restoran Kuća ispunjava sva vaša očekivanja. Posjeduje baštu zelenilom zaštićenu od gradske buke i smoga. U prizemlju kuće se nalazi aperitiv bar, a u potkrovlju je restoran. U večernjim časovima svira muzika na uvce. Na meniju je srpska domaća kuhinja, prvoklasno meso, ribe, morske i rečne, divljač, a poznati smo po odličnom roštilju i tradicionalnom doručku. Provedite prijatne trenutke u ambijentu restorana Kuća. Autogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Prema najavama direktora javnog preduzeća Kolubara Miodraga Markovića, probno punjenje brane Stuborovni počinje 1. septembra. Marković je najavio i da bi brana u punom kapacitetu trebalo da profunkcioniše 2018. godine. S puštanjem zatvarača 1. septembra počinje probno punjenje brane Rovni i formiranje jezera. Do koje kvote će se jezero puniti procenit će Državna komisija 3. avgusta. Probno punjenje bi trebalo da počne, odnosno spuštanje zatvarača na brani hidroakumulaciji je predviđeno po dinamici radova za 1. septembar ove godine. Da li će to biti 1. septembar, da li se pada subota ili nedjelja, ponedjeljak, to je znači, ali okvirno je to znači 1. septembar. To znači da to je taj moment kada se spuste zatvarači, kada se počinje formirati jezero. Za to vreme kada su spusteni zatvarači, montira se u optočnom tunelu, se montira hidromašinska oprema. Do koje kvote će se brana puniti, mi u ovom momentu to ne znamo. I da znamo, neće biti tako brzo. Znači, sama činjenica da se radi o atestiranju i probavanju brane će dati neke pokazatelje. 3. avgusta dolazi Državna komisija koja će odrediti i visinu i način i početak samoga punjenja akumulacije. Do sada komisija nije imala primjedbi na izvedene radove. Probno punjenje trajaće narednih godinu do godinu i po dana. To je jedan veliki i složeni, pre svega privredni objekat koji ima više namjena. Jedna od njenih namjena je, znači, i osnovna njena namjena je za vodosnabdevanje zdravom pijaćom vodom 215.000 stanovnika Kolubarskog okruga, znači opštine Ub, Lajkovac i Mionica i gradske opštine Lazarevac. I druga njena namjena je da se sa vodom iz akumulacije hlade turbine termoelektrane Kalenić B, koja treba da se izgradi i jedan od sufinancijera ovog samog hidrosistema i objekta je upravo i EPS, koji ima ekskluzivno pravo da svoje turbine hladi sa vodom iz naše akumulacije. Zatim, jedna isto tako jako važna, ako i ne najvažnija, u tim periodima kada ima veliki dotok voda, kada su velike poplave, je upravo ova brana koja će zaštititi grad Valjevo od poplava,
Tako da mi više nikada nećemo biti u situaciji da bude grad Valjevo ugrožen, da bude poplavljen, jer ćemo moći da komandujemo da zadržimo te velike dotoke voda, da ih akumuliramo i da sprečimo u veliki udarni poplavni talas prema gradu Valjevu, a samim tim i prema ostalim naseljenim mestima i gradovima koji gravitiraju uz reku Kolubaru. Tako, u ostalom, taj privredni objekat će služiti i za turizam, kao što je podvodni turizam, vodni turizam, verski turizam i tako dalje. U sklopu ovog objekta kao celina predviđeno je da bude i parterno uređenje, gde je ispod brane na površini od 4,5 hektara predviđeno, ja imam taj projekat, mogu vam kasnije pokazati kako to izgleda. To će se raditi nakon pustanja sistema u funkciju, gde su predviđeni sportsko-rekreativni sadržaji, kao što su mala jezera, ribnjačka jezera, gde su sportski tereni predviđeni i ti svi slični sadržaji gde će se turizam nasloniti na samu branu i objekat. Javno preduzeće Kolubara trenutno ima 16 zaposlenih, od toga 11 inženjera. Vaterpolisti iz Srbije pobedom su startovali na prvenstvu sveta. Fudbaleri Partizana otputovali su u Bukurešt, a ekipa Vojvodine sutra putuje u Italiju. Michel Platini do kraja sedmice objavit će kandidaturu za predsjednika FIFA. Vaterpolo reprezentacija Srbije pobedom je startovala na prvenstvu sveta. U prvom kolu D grupe pobedili su selekciju Crne Gore sa 11-8. Ovim uspehom izabranici selektora Dejana Savića napravili su krupan korak ka direktnom plasmanu u četvrtfinale. Srpski vaterpolisti, koji su aktuelni evropski šampioni, narednu utakmicu igraju u sredu od 16:30 protiv Japana. Srbija inače uz domaćina Brazil obezbedila učešće na olimpijskim igrama sljedeće godine u Rio de Janeiru. Fudbaleri Partizana otputovali su danas u Bukurešt, gdje će igrati prvu utakmicu trećeg kola kvalifikacija za Ligu šampiona protiv Steaua. Trener Zoran Milinković za utakmicu protiv rumunskog šampiona računa na 19 fudbalera. Utakmica između Steaua i Partizana igra se sutra od 20:30 pred praznim tribinama nacionalnog stadiona zbog kasne UEFA. Trener fudbalera Vojvodine Zlatomir Zagorčić izjavio je danas da novosađeni u kvalifikacione duele za Ligu Evrope sa italijanskom Sampdorijom ulaze sa respektom, ali bez straha. Zagorčić je na konferenciji za novinare rekao da je Sampdorija favorit, ali da se Vojvodina neće unapred predati, već da će se boriti da ostvari što povoljniji rezultat u prvom meču. Utakmica između Sampdorije i Vojvodine igra se u četvrtak od 21 sat. Predsjednik Evropske fudbalske unije Michel Platini do kraja nedelje objavit će da će podneti kandidaturu za mesto prvog čoveka FIFA, saznaje Sky Sport. Kako se navodi, Platini ima podršku najmanje 4 od 6 svetskih konfederacija i prvi je favorit da nasledi odlazećeg predsjednika FIFA Josefa Blattera. Premijer Albanije Edi Rama naredio je nadležnima za organizaciju utakmice sa Srbijom da sve mora da protekne na najvišim evropskim standardima, a u tu svrhu neće žaliti ni novac, na što upućuje i podatak da je samo za renoviranje stadiona u Skadru izdvojeno čak 12 miliona evra. Kako navode lokalni mediji, u pitanju je najvažnija utakmica u istoriji albanskog fudbala, a premijer Srbije trebalo bi da gleda meč uživo zajedno sa albanskim kolegom. Utakmica između Srbije i Albanije u Skadru igra se 8. oktobra. Sportske igre mladih održane su drugi put u Srbiji, a pod pokroviteljstvom predsjednika vlade Aleksandra Vučića. Takmičenje u Valjevu organizovano je u saradnji sa Savezom za školski sport. Sportske igre mladih najveći su projekat za decu i omladinu, čiji je osnovni cilj promocija zdravog načina života i prijateljstva. Već 18 godina pod sloganom Živimo život bez droge jer droga uzima život, osnovcima i srednjoškolcima iz cijele Hrvatske, nešto kasnije iz Bosne i Hercegovine, za vreme letnjeg raspusta, omogućeno je potpuno besplatno učestvovanje u takmičenju u 10 sportova, dok najuspešniji pojedinci i ekipe putuju na besplatno mini letovanje kao učesnici završnih igara u Splitu. Značaj projekta prepoznat i u Srbiji, gdje se igre održavaju pod pokroviteljstvom predsjednika vlade Aleksandra Vučića. Ovo su sportske igre mladih. Što je prošle godine i najavljeno, ove godine se ponovo održavaju sportske igre mladih u Valjevu pod pokroviteljstvom premijera Aleksandra Vučića. Danas je završnica igara mladih i predviđene su, da kažem, igre između dve vatre, između školskog uzrasta dece i atletika. Do sada smo odradili, kako da kažem, igre tenis, šah, odbojka, rukomet, fudbal, košarka i danas je završnica.
Cilj sportskih igara mladih je okupljanje što većeg broja dece i mladih, a takmičenje se odnosi na decu školskog uzrasta. U Valjevu se u protekla 2 meseca u kvalifikacijama takmičilo oko 1500 dece u 10 disciplina. Raspust je u toku i nismo na vreme dobili sve potrebne informacije gde, šta i kako i onda smo uspjeli da skupimo ukupno do sada, znači sa današnjim danom, oko 1500 dece. Što je za vreme odmora i za vreme raspusta dečijih i tako dalje veliki broj za mene. Najuspešniji na ovom takmičenju plasirali su se na završno takmičenje koje će se održati u Beogradu od 5. do 10. avgusta. Pobednici finala Srbije po kategorijama obezbeđuju sebi mesto na završnom međunarodnom finalnom takmičenju u Splitu. Prvaci grada Valjeva idu na finalno takmičenje u Beograd, a ako se plasiraju za naredno takmičenje će biti u Splitu u Hrvatskoj. Najuspešniji takmičari Srbije će kroz igru i druženje odmeriti sportsku spretnost u svih 10 sportova sa svojim vršnjacima iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske krajem avgusta na 7-dnevnom letovanju u Splitu. Do kraja dana nebo iznad Srbije biće pretežno vedro. U večernjim satima na krajnjem severu može biti sasvim slabih padavina. Pod uticajem smo umereno toplog vazduha, a ta slika će se tokom sutrašnjeg dana nešto promeniti u korist visokih temperatura. Evo i detaljnije prognoze vremena. U Srbiji sutra sunčano i tropski toplo, vetar slab do umeren severnih pravaca. Minimalna temperatura od 15 do 21 stepen, maksimalna dnevna od 33 do 37 stepeni. U Valjevu sutra sunčano i toplo, vetar slab do umeren, također severnih pravaca. Minimalna temperatura 20 stepeni, maksimalna dnevna oko 32. U četvrtak i petak temperature će biti nešto niže i bit će oblačno i bez padavina. U subotu toplije i sunčano vreme. Najvažnije teme dana gledamo i na kraju ovih vesti. Nastaviti proces privatizacije u Srbiji poruka je sa sastanka premijera Vučića i izvršnog direktora Svetske banke. Ministar bezbednosti Bosne i Hercegovine najavljuje da će uskoro biti poznati svi napadači na Vučića. Ubistvo u Kumanovu sumnja se da je napadač s Kosova. Pucnjava u centralnoj ulici u Barseloni, ranjeno više osoba. Probno punjenje brane Stuborovni počinje 1. septembra. Vaterpolisti iz Srbije pobedom startovali na prvenstvu sveta. U Srbiji sutra sunčano i tropski toplo, maksimalna dnevna od 33 do 37 stepeni Celzijusa. Poštovani gledaoci, bilo je to izdanje Vesti Marša za utorak 28. jul. Moje ime je Aleksandar Maksimović i u ime naše informativne redakcije želim vam prijatan ostatak dana.